Politička kalkuliranja uveliko traju, ali iza zatvorenih vrata. Koalicijske križaljke se ispunjavaju, ali niko još ne daje konkretna rješenja. Dok se jedni bave izbornim rezultatima, drugi traže partnere za stabilnu većinu. U starim dobrim partnerima ili pak novim. Može li jedno od rješenja biti nova programska koalicija na federalnom, ali i državnom nivou? SNSD sa svojim koalicijim partnerima će biti jako bitan faktor u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. I ako tome dodamo da Hrvatska demokratska zajednica također će imati, ako ništa drugo, u Domu naroda i federacije i države dominantnu ulogu, onda je neumitno da ove probosanske političke stranke, najjače SDA, SDP, DF, pa i ostale, naprave jednu također čvrstu koaliciju. Naravno da ni SDP-u ne pada na pamet da slažemo ili zdevirimo svoje političke partije i one ljude koji su zajedno s nama stali i iznijeli Denisa Bečirovića za člana predsjedništva. Znači dakle, to dakle, da neće biti koaliranja? Naravno, da, prije svega da bi bilo koaliranje treba da se donese odluka na organima stranke, ali to uopšte nije opcija. Ja jesam izvijestio predsjedništvo o tome, ali to nije opcija. Komunikaciji s ljudima, ljudi kažu nemojte to raditi. Eto, od vas očekujemo da to ne radite. Ja sam rekao u redu, nećemo to raditi. Dakle, nećemo to raditi. U Sarajevu to nećemo raditi. I dok je za DF u zavisnosti od nivoa SDA poželjan ili nepoželjan partner, Komšić tvrdi ni sa nipom ne želi pregovarati. Najglasniji u tvrdnji da ne žele upravo sa DF-om je HDZ BiH. Osim što znaju s kim neće, već i kalkulišu s imenima za odlučujuće pozicije. Stižu najave da bi kandidatkinja za predsjednicu Federacije BiH mogla biti Lidija Bradara, a na čelu vijeća ministara BiH Borjana Krišto. Ono što se zna jeste da se ne zaboravljaju ni stari dobri partneri. HDZ Bosne i Hercegovine, stranka Hrvatskog narodnog sabora, prvenstveno su opredijeni, znači prema tome da ćemo tražiti legitimne predstavnike i Bošnjaka i Srba. Ono što je do sada dogovoreno jeste da ćemo mi pratiti se zajedno sa HDZ-om, gospodin Čović i ja imamo taj dogovor i mi ćemo prije nego bilo što budemo razgovarali sa federalnim partnerima, apsolutno, odnosno sa muslimanskim partnerima, apsolutno definisati našu politiku. Većina okupljena oko trojke ili stranaka koji su dale podršku Denisu Bečiroviću ostaju pri toj programskoj koaliciji. NIP glasan kada su u pitanju oni sa kojima ne žele, a to su SDA i DF. Stranka za BiH i NES nastupit će zajedno. Naša stranka je stava da postoje uslovi za vlast koju bi činila trojka, opozicija iz Republike Srpske, SDS, PDP i Vukanović i HDZ BiH kao neizbježan. Ipak stranke opozicije iz RS-a jasnog stava o koaliranju ne razmišljaju. I mi o tome uopšte ne razmišljamo, ne mogu shvatiti da uopšte neko razmišlja o pravljenju izbornih kombinatorika i matematike na bazi izborne korupcije i izborne krađe. A odavno je jasno šta političari u BiH žele. Da će nastojati da kroz politiku obezbede sebe egzistenciju. To možemo da vidimo i po ovim malim strankama koje na sve načine nastoje da uđu u vlast i sebe obezbede koju fotelju. A borba za fotelje je uveliko počela. Čekaju se i zvanični sastanci i pregovori političkih lidera. Ovaj put možda i najvažnija uloga domova naroda. Možda će upravo raspodjela tih fotelja biti odraz konačnih koalicija na federalnom, ali i državnom nivou.